Nova CNC mašina znači će pre svega đacima tehničke škole. Pa nama ova mašina dosta znači zato što je to prava industrijska mašina kako se koriste i u industriji, u normalnoj proizvodnji. Tako da sada možemo da vidimo kako izgledaju te mašine i da praktično steknemo ta znanja iz proizvodnje. Mašinu je simbolično pustila u rad načelnica Pirotskog okruga Dragana Tončić. Savremeni CNC strug nabavljan je zajedničkim sredstvima škole i gradske uprave Pirot. Polovinu sredstava je finansirao grad, drugu polovinu je finansirala škola iz sopstvenih prihoda. Ukupna vrednost mašine je 2 miliona 400.000, znači 20.000 evra. Sigurno će ta mašina doprineti kvalitetu nastave naših učenika i daljem prilagođavanju tehničke škole potrebama tržišta rada. Prednosti su izuzetne, znači to je standard koji se koristi u industriji. U pitanju je Siemensova upravljačka jedinica i mi to nismo slučajno odabrali, jer smo želeli da naši učenici rade na standardnoj opremi. Pomoćnica gradonačelnika Milica Golubović kaže da lokalna samouprava mnogo ulaže u sve škole i predškolsku ustanovu u Pirotu. Cilj je modernizacija svih obrazovnih ustanova u gradu. Dodala bih da je ranijih godina odrađen projekat modernizacije škole, tehničkoj školi, tako da možemo sa ponosom reći da je tehnička škola jedna od najboljih u Srbiji, a da će ova CNC mašina puno značiti u daljem radu i usavršavanju radnika. Dakle, učenike trebamo spremiti za radnike u privredi, dakle ono šta nedostaje, i trebamo uskladiti potrebe privrede sa ponudom školstva i preporučiti dakle deci da upisuju one smerove koje smatramo da su deficitarne, a u dogovoru sa Privrednom komorom i Nacionalnom službom za zapošljavanje. U okviru projekta Modernizacija škola, ova obrazovna ustanova konkurisala je ove godine za opremanje novog prostora koji je škola dobila u okviru istog konkursa ministarstva minulih godina. Direktor tehničke škole kaže da će nova oprema biti obezbeđena i u okviru projekta prekogranične saradnje, a najavljuje i donaciju Tigar Tiresa za opremanje internet mreže ove obrazovne ustanove.